أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ima Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: danas ću da spomenem neke ekspedicije u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to u vezi spletki plemena Benu Esed i ekspedicija Ebu Seleme ću da spomenem prvo. Asarija govori u vezi ekspedicije u kojoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio prisutan, ali je poslao druge u tu ekspediciju, ali ovi detalji nam govore i dalje o životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovom karakteru, o njegovoj znači milosti, odbrani muslimana i dobrom ponašanju čak i prema neprijateljima. Ova ekspedicija se desila u Muharremu, 4. poslije hidžre. Vodič ove ekspedicije je bio Ebu Selma bin Abdel Asad. Njegovo ime je bilo Abdullah, a imao je titulu Ebu Selima. Majka mu se zvala Berra bint Abdul Mutalib i bila je rodica poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Leheb Tuhejla je bila njegova majka po mlijeku. Ummi Selma, majka vjernika, je bila udata za njega, znači prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Učestvovala je u bici na Bedru i Uhudu. Na Uhudu je bio ranjen i mjesec dana se oporavljao. A poslije, znači, rana mu je zarasla da niko nije mogao ni prepoznati gdje je bila. Detalje ove ekspedicije su sljedeći. Licemjeri su počeli, znači, da prave spletke u Medini, ti isti koji su prije, kada je bitka na Bedru bila, znači, se utajili. Sada zbog bitke na Uhudu počeli su otvoreno da prave spletke i da šalju Jevreje. I ovo je bilo kao prilika da oni napadnu opet muslimane i da ih opljačkaju njihovu, znači, imovinu. Znači, samo 2 mjeseca poslije Uhuda oni su počeli da pripremaju napad na muslimane, ovi licemjeri. I prvo pleme da je to pokušalo da uradi je bilo Benu Esed bin Huzeima. Njihov vođa je bio Tuhleha bin Huvelid i također njegov brat Selima bin Tuhejlid. Osoba iz tog plemena Kejs bin Haris bin Umeir je im govorio da ne napadaju muslimane. Rekao je: o moj narode, ovo nije mudro uraditi. Mi nismo bili napadnuti ili da smo nešto izgubili od muslimana. Oni nam kao ne čine nikako zlo. Niti su nas napali da uzimaju našu imovinu. Mi se nalazimo daleko od Jasreba, to jest od Medine, i nemamo nikakvu armiju kao što to su imaju Kurejšije. I Kurejšije su tražili pomoć od naroda iz Arabije. Oni su kao imali mnogo i deva i konja i oružja i 3000 ljudi, kao šta mi imamo. Vi ćete krenuti sa 300 ljudi, možda i ne toliko. Prevarit ćete se i zaista ćete biti istjerani iz svojih kuća. I bojim se da ćete pasti u teškoće. Kako god oni su odbili Kejsov savjet. Ove vijesti su stigle da će oni napasti do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Velid bin Zuhair došao iz nekog plemena u Medinu,
Došao je da vidi svoju bratičnu koja je bila supruga Tulejh bin Zulejh bin Vehab u Medinu i rekao je u vezi ovog plana Benu Esed plemena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao prije nego što oni to urade da muslimani napadnu njih. Poslanik je pozvao Ebu Selema bin Abdel Esed i naredio mu da ide na ovu misiju i rekao mu je da je on vođa te misije. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao mu je zastavu i rekao je idi kad dođeš u mjesto Benu Esed, ne da im kao ni priliku da skupe svoju armiju, napadni. Ebu Selma i 150 ashaba su krenuli. Osoba iz Benu Tejd plemena Velid bin Zuhair im je bio vodič. Neki koji su učestvovali od ashaba Ebu Sabra bin Ebi Ruhn, Abdullah bin Suhail Amr, Abdullah bin Mahrama Amri, Mutejb bin Fadl, Arka bin Ebi Arkam, Ebu Ubejda bin Džera, Suhail bin Tajda, Usaid bin Hudri Ansarija, Abad bin Hishr Ansarija, Ebu Naila Ansarija, Katada bin Uman, Nadar bin Haris, Ebi Kutada Ansarija, Ebu Iyash Suraki, Abdullah bin Zaid Ansarija, Hubejb bin Yasef, Sad bin Ebi Waqas, Ebu Huzeifa bin Utba, Salima Maulana bin Ebi Hudejfa. Zbog toga što je ovo bio tajni zadatak, ashabi su išli znači tajnim putevima i vrlo brzo da stignu što prije do neprijatelja. I noću i dan su putovali. Prema jednom hadisu kažu da bi pola dana se skrivali i onda bi po noći putovali. Stigli su do planine Katan u roku od 4 dana. Čim su muslimani stigli, napali su i oni su zarobili njihovu stoku i trojicu čobana. Ostali su pobjegli. Oni koji su pobjegli, znači informisali su Benu Esed pleme da su muslimani stigli i napali. I rekli su kao da je ogromna armija došla. Ovi čobani su znači preuveličali kolika je ta armija bila. I oni su još bili, znači, i Benu Esed pleme je bilo, znači, zabrinuto i prepadnuto. Toliko su, znači, bili u strahu da su se razbježali u svim direkcijama. Kad je Hazreti Salma došao u to mjesto gdje Ebu Esed pleme bilo i vidio da su svi pobjegli, poslao je armiju da ih traže. Zatim Ebu Salma ih je, znači, podijelio u 3 grupe, jedna je ostala s njim, a 2 je poslao u različite, znači, smjerove. I rekao im je da ne idu daleko da traže ih. I rekao je ako vas ne napadnu, onda se vratite i ovdje ćemo prenoćiti. Rekao im je da se ne razdvajaju i da ostanu zajedno. Kako god u svom strahu, neprijatelji su pobjegli daleko i muslimani, znači, nisu se s njima susreli. Zatim Ebu Selma je, znači, pokupio ratni plijen i vratio se u Medinu. I vodič koji je išao s njima je također se vratio zajedno s njima u Medinu. Onda poslije jednog dana putovanja Ebu Selma je podijelio ratni plijen, ostavio je 1/5 poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Također je dao količinu ratnog plijena čovjeku koji ih je znači bio njihov vodič i on je bio zadovoljan s tim i ostatak je podijelio vojnicima koji su išli. Svaki ashab je dobio po 7 kamila i također isti broj, jednak broj koza i nakon 10 dana vratili su se zadovoljni u Medinu. U vezi smrti Ebu Seleme, ovo što sam spominjao je iz mnogih historijskih knjiga, znači iz knjige Život i karakter poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U svakom slučaju u vezi Ebu Seleme spominje se da je u ovoj ekspediciji ostao izvan Medine više od 10 dana. Kada se vratio u Medinu, njegova rana koju je zadobio na Uhudu se otvorila i razbolio se i preminuo je te iste godine 3. Džumadul Ahira.
Znači, ovaj isti poglavica Tuleha bin Huveid kojeg sam ja spomenuo je došao sa delegacijom i primio islam, ali posle u isto vrijeme, u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem je odbacio islam i posle je tvrdio da je on znači lažni poslanik. Znači, posle kad nije uspio, onda je napustio Arabiju. Također je spomenuto da je on bio vrlo hrabar čovjek. Poslije se je vratio u Medinu, primio je ponovo islam u vrijeme hilafeta Omera radijallahu anhu i do smrti je ostao musliman. I znači u 21. godini poslije hidžre je poginuo boreći se u jednoj od borbi na muslimanskoj strani i tu tako Allah dželešanu je želio da njegov kraj bude dobar i Allah mu je također ponovo da prihvati islam. Onda ekspedicija Abdullah bin Unais Džuhm. On je bio prijatelj Benu Selema plemena Ensarijskog. Također je učestvovao na drugoj zakletvi na Akaba, borbi na Bedru, Uhudu i drugim borbama. On je bio jedan osoba koja je slomila idole u Benu Selma plemenu i da je preminuo u 54. godini poslije hidžre u Siriji. Prema nekim drugima govori se u 74. godini. Znači kada su posle Uhuda te plemena oko Medine znači saznali kao što se desilo, Benu Lahjan pleme, osoba Halid bin Lahjan ili neki prenose da se zvao Sufjan bin Halid i on je smatrao pošto su muslimani imali gubitak na Uhudu da su u takvom stanju da ih je lako znači napasti i zaplijeniti njihovu imovinu i kao da osvoji Medinu i da ima on svoju moć tu. On je znači toliko imao mržnju i bio je vrlo arogantan. Pripremao je armiju blizu Nahle ili Rifata. Također je i bliska plemena znači od njih je propagirao mržnju protiv muslimana, spremao je armiju i mnogi su mu se bili, znači mnoga plemena mu se bila pridružila. Kad je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao, on je znači smislio kao poseban plan u vezi ovoga ili strategiju. Mjesto da pošalje armiju koja bi znači uzrokovala krvoproliće na oba dvije strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da razgovara sa tim čovjekom koji je znači bio vođa te armije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači izabrao njegovog vrlo hrabrog ashaba Abdullaha bin Uneisa za ovu vrlo važnu misiju. On je znači pozvao ga i rekao mu je o svim detaljima Sufjana bin Halida i planovima njegovim. Naredio mu je da ode u tajnosti i da ga ubije. Hazreti Abdullah je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, reci mi kako on izgleda. Poslanik mu je rekao: kada ga vidiš, bit će te strah, kao obuzdajit će te strah. A kada ga vidiš, naumpast će ti šeitan. Zatim Abdullah je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ja nikada se nisam bojao nikoga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u redu, ali kada njega vidiš, kao naježit ćeš se. 5. Muharrema sam je krenuo u 4. poslije hidžre, znači za ovu ekspediciju. Hazreti Abdullah kaže: kad sam došao u mjesto Urana blizu Arafata, Sufjan je hodao i za njim je išli njegovi ljudi kao neki štab i to nije nosio zbog starih godina, već to je bilo tako, svi su nosili štab. Hazreti Abdullah kaže: zbog toga kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga opisao to, ja sam odmah ga prepoznao, jer kada sam ga ugledao odmah sam kao osjetio strah. Iako prije toga nikad nisam se bojao nikoga. U svom srcu sam rekao: Allah i njegov poslanik su zaista rekli istinu.
On kaže u to vrijeme je bilo kindija namazu i nisam htio da se s njim susretnem i da propustim namaz. I on kaže kako sam hodao prema njim, prema njemu, ja sam kao klanjao i glavom je znači pokazivao znači njegove namaske pokrete. Kada sam prišao blizu njemu, on me upitao ko sam. Ja sam rekao ja sam iz Benu Huza plemena i čuo sam da prikupljaš armiju protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kao ja sam došao da ti se pridružim. On je rekao da ja skupljam armiju protiv Muhameda. I onda sam hodao s njim nekoliko vremena i onda sam razgovarao s njim i on je bio zainteresovan o tome o čemu sam ja govorio. Sufjan bin Halid je rekao Muhammed nije nikoga vidio kao što sam ja. Do sada on se suprotstavljao ljudima koji nisu bili kao kvalitetni eksperti rata. Kada sam znači došao do njegovog šatora i drugi se njegovi ljudi razišli, on je rekao o Huzai, brate dođi i sjedni kod mene. Sjedio sam pored njega, bilo je vrlo tiho, noć, ljudi su zaspali. Brzo sam ustao i ubio sam ga, odrubio sam mu glavu i onda sam otišao otale i sakrio se u pećinu na najbližoj planini. Dok su ljudi tragali za mene, dolazili su blizu te pećine, ali ništa nisu našli. Izgubivši znači nadu, oni su se vratili. Posle toga sam napustio tu pećinu i krenuo sam nazad. Putovao sam noću, a po danu bi se sakrivao. I kad sam se vratio u Medinu i kad me je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao, rekao je odmah ovo lice je bilo uspješno. Hazreti Abdullah je rekao poslaniku tvoje lice, o poslaniče, je uspješno. Što je značilo da sav ovaj uspjeh je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem. Da je rezultat njegovih molitvi. Tada je on, Hazreti Abdullah je rekao sve detalje i donio je glavu tog poglavice pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Spomenuto je u drugom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već dao vijesti u vezi Sufjana bin Halida prije nego što se vratio Abdullah bin Unais. Hazreti Abdullah kaže u toj sreći poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je dao štap i rekao je ovo je štap dženeta između mene i tebe. Koristit ćeš ga u džennetu. I taj štap je uvijek ostao uz Abdullaha bin Unaisa. Da pred smrt on je rekao svojim ukućanima, u njegovom kao testamentu rekao je stavite ovaj štap uz mene, znači kao između njegovog tijela i njegove odjeće. I to su njegovi porodica i uradili. Njega su zvali onaj sa štapom. Zreti Abdullah bin Unais je bio izvan Medine 17 dana i vratio se u subotu. 7 dana je bilo preostalo Muharrema. Hazreti Mirza Bešir Ahmed radijallahu anhu piše u vezi ovoga. Sreća kao Kurešija poslije Uhuda je postalo kao vrlo opasno. Oni su znači to im je dalo znači hrabrost da se ponašaju vrlo kao hrabro. Na isti dan kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio vijesti u vezi Benu Esad da se pripremaju da napadnu Medinu, također je dobio vijest u vezi Benu Lahjan plemena koji su bili orana mjesto blizu Mekke, da i oni spremaju veliku armiju i da je to radio Sufjan bin Halid. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da je ovo sve plan Sufjana bin Halida. On je bio poglavica Benu Lahjan plemena i da ako bude on likvidiran, onda da ovi Benu Lahjan neće uopšte imati hrabrosti da napadne
Medinu. I znači odluka je bila prema tome napravljena ako muslimani krenu sa armijom, to će biti i financijska i gubitak života, šteta, tako da je plan prema tome sklopljen da jedna osoba treba otići i da znači eliminiše Sufjana bin Halida, da spriječi krvoproliće. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Abdullaha bin Unejsa Ensariju i pošto on ga nikada u životu nije vidio prije i poslanik mu je opisao njega i na kraju mu je rekao pa se dobro, on znači je slika šeitana. I Abdullah bin Unejs je stigao u Benu Lahjan koji su se tad spremali za napad i navečer je znači dobio priliku i ubio ga je tog Sufjana bin Halida. Kada su Benu Lahjan ovo saznali, išli su tražili Abdullaha, ali im je on znači pobjegao i kada je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prema izgledu njegovog lica, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odmah shvatio da je ova misija bila uspješna i također govori kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ovo lice izgleda da je bilo uspješno. Na najljepši način je odgovorio o Allahu poslaniče, sav uspjeh pripada tebi. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu dao njegov štab i rekao ovaj štab će ti dati pomoć u džennetu. Abdullah je znači čuvao ovaj štab sa najboljom pažnjom i s ljubavlju i na kraju je rekao da bude ukopan sa ovim štapom i njegove želja ovome je bila ispunjena. I znači način na koji je dočekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Abdullaha bin Unejsa je pokazalo koliko je ta bila opasna misija i zaista koliko je to sačuvalo znači mir i pomoglo znači ljudima. Neprijatelji islama pripisuju to da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Bože sačuvaj, kao uništio mir na ovaj način i naredio krvoproliće. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je toliko držao vrijednim ljudski život i da bi sačuvao živote neprijatelja iz znači neprijateljskog naroda, on je predložio da je bolje da se eliminiše jedan život da bi se spasili svi ti drugi. I ovo je vrhunac znači ljudskog mira i ljudskog saosjećanja prema čovječanstvu. Na današnjici na takozvanom milosnom ili saosjećajnom svijetu ljudi ubijaju toliko djece, žena i starijih da bi našli nekoliko tih selektiranih ljudi. I oni govore da u ratu se to je što se očekuje u ratu. U suprotnosti, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da u svim ratovima da nijedno dijete, žena, starci, religijski svećenici se ne ubijaju u ratu. I ovo je zaista prelijep primjer Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i islamskog učenja. U vezi ekspedicije Ređi detalji su dugi pa ću spomenuti nekoliko u ovoj hudbi. Murtada bin Ebi Murtad, ekspedicija se također naziva po njegovom imenu, ali više se spominje ili poznatija je kao Ređi. Ređi je bio izvor u Idžazu i pripadao je Benu Huzejl plemenu i na današnjici je to mjesto Batija i 10 km je sjeverno od Mekke i ekspedicija se desila u Saferu na početku 4. hidžretske godine.
Prema Ibn Isaku i Hišamu ova ekspedicija se desila 3 godine poslije Uhuda. U komentaru Buharija spominje se da se desila ova ekspedicija na kraju 3. godine poslije bitke na Uhudu. A naš tim koji se bavi istraživanjem je ostavio znači komentar što je proizvelo da se više istražuje zbog toga što imaju različiti datumi u vezi ove ekspedicije. Ovo je, može imati koristi za ljude koji se bave istraživanjem, pa ću pročitati. U knjigama historije i također u Sahih Buhariju Be'ri Mauna ili Ređi ekspedicija su pomiješani datumi između ove dvije. I neki biografičari su ovo zabilježili da je ovo bilo znači pomiješano. Također mnoštvo biografičara piše da ekspedicija Ređi se desila u Saferu u 4. poslije hidžre. I također u detaljima spominju da u toku ove ekspedicije Hazreti Hubejb i Zeid radijallahu anhu su bili prodati u Mekki, ali zbog početka svetih mjeseci ljudi u Mekki su ih prvo zarobili, a kada su ti sveti mjeseci prošli da su ih ubili. Mnogi znači su to zabilježili, ali ako se ovo znači istraži i da imaju 4 sveta mjeseca, 3 koja dolaze jedan iza drugog, Zulkada, Zulhidža i Muharem. Redžep dolazi 5 mjeseci poslije Muharema. Ako se ovo desilo u Saferu, mjesecu Saferu, onda 3 sveta mjeseca su prošla ispred, a onda 4 mjeseca posle Safera dolazi sljedeći sveti mjesec. Onda ako prihvatimo da se ovo ekspedicija desila u Saferu 4. poslije hidžre, onda nema smisla reći da su sveti mjeseci također bili. Jer ako nisu prolazili kroz svete mjesece, onda ne bi toliko držali te zarobljenike. Jer ljudi iz Mekke su bili toliko znači naklonjeni da ih ubiju da bi se kao osvetili i tu svoju zločinsku žeđ utolili. Da, znači koje koristi je bilo to da ih drže i hrane te zarobljenike da bi ih samo ubili. Biografičari također ti koji su rekli da je se desilo u 4. Saferu mjesecu nisu uopšte ovo spomenuli i kao da je komentar ili problem. Imamo dvije mogućnosti da je ova ekspedicija, datum te ekspedicije i to u vezi dvojice zarobljenika netačno, ili da onda kažemo da su svi ti hadisi tačni i da su oni prolazili kroz sve te mjesece. Onda moramo također prihvatiti da mnogi historičari i ovi koji pišu biografije su napravili grešku u vezi datuma da zabilježe znači tačno historiju ove ekspedicije. Ibn Isak među prvim znači historičarima ili komentatorima i Ibn Hišam govore da poslije Uhuda u 3. poslije hidžre se ovo desilo. Ibn Hajar i At-Talbari autentičnim komentarima Buharija znači govori da se ovo desilo u 3. hidžretskoj pred kraj te godine. A također drugi komentator Al-Muahib Al-Adurija je isto zabilježio ovo i to više se smatra da se ovo moglo desiti ova ekspedicija u nekoliko zadnjih dana Ševala u 3. poslije hidžre i da su Hazreti Hubejb i Zeid ubijeni u 4. poslije hidžre u mjesecu Saferu. Kada se vijesti o njihovoj smrti došle u Medinu,
onda poslije toga imamo više autentičnih detalja. U svakom slučaju Allah najbolje zna. So detalje ove ekspedicije, znači u vezi prije ove ekspedicija Abdullaha bin Uneisa, spomenuto je da poglavica Benu Lahjan, Sufjan bin Halid je znači bio ubijen zbog znači te žudnje njegovog plemena za osvetom. I znači planirali bi dan i noć kako da se osvete muslimanima. I neki ljudi iz njegovog plemena su otišli u Adal i Kara plemena. Oni su bili vrlo uspješni strijelci. Benu Lahjan je pleme reklo ovim dvojima plemenima da idite kod Muhameda u Medinu i kao pitajte ga da pošalje neke svoje ashabe u vaša plemena kao da propagiraju vjeru. I kao kad dođu oni s vama, mi ćemo i znači okružiti blizu Mekke i prodat ćemo ih i dobit ćemo kao veliku nagradu za to i onda neki Mekanlije ubijaju. I kao mi ćemo se osvetiti na taj način, a također ćemo i vama dati dio te nagrade od Kurejšija. Sedmorica iz Adale i Kara plemena su sa ovim planom došli u Medinu kao delegacija. Došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su Islam je kao zadobio veliku popularnost u našim plemenima. Da li možeš poslati neke svoje ljude da oni znači govore o islamu njima, našem narodu? U tog vremena poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao 10 ashaba koji su znači izviđali i donosili mu informacije iz okoline. I kad je ova delegacija došla, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao tu delegaciju njegovih ljudi koji su to radili da idu sa ovim ljudima. Prema drugom hadisu se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao sedmoricu. Ibn Hišam piše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao 6 ashaba sa njima, a Ibn Sad spominje da je bilo 10. Naveo je sedmoricu od te 10 po imenu. Sahih Buhari spominje 10 ljudi da su otišli na ovu ekspediciju i mnoštvo knjiga u vezi biografije poslanika sallallahu alejhi ve sellem spominje 10. Kako god, uvijek sedmorica po imenu su navedeni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Hasan bin Sabit kao vođu delegacije, a prema drugima da je postavio Mrtad bin Abi Mrtad. Hazreti Muslima radijallahu anhu kaže, 4. godini poslije hidžre dva arapska plemena su Adal i Kara su došli, poslali svoje kao delegaciju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on spominje da su oni rekli mnogi ljudi u njihovom plemenu su kao zainteresovani za islam. Željeli su da pošalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem s njima neke ljude koji imaju veliko znanje o islamu, tako da oni žive s njima i da im govore o islamu i uče ih ovoj novoj vjeri. Ovo je znači bila jedna zavjera Benu Lahjan plemena ili plan da naude muslimanima koji su bili žestoki neprijatelji islama. I oni time su željeli da postignu osvetu za njihovog vođu i za Sufjana bin Halida osvetu, da bi im doveli neke muslimane nazad. Također su im obećali velike nagrade ako to uspiju. Kada su ti ljudi od Adal i Kara plemena otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tražili znači to od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik je ispunio njihov zahtjev i poslao ove ashabe da ih podučavaju vjeri i principima islama. I oni su znači otišli s njima i ako Bog da u buduće govorit ću o ovome. Danas opet želim da vam
uputim ili skrenem na to da se posebno molite za Ahmedi muslimane koji su pritvoreni u Jemenu zbog svoje vjere. Posebno da se molite za Sadr Leđinu. Ona je u zatvoru i prolazi kroz teške trenutke. Također nekoliko drugih su članova. Oni ne žele da prihvate ono što im drugi govore. Pogotovo molite se da Allah dželešanuhu za njih nađe izlaz i da budu pušteni. Također se molite za Ahmedi muslimane koji su zatvoreni u Pakistanu da budu oslobođeni. Nastavite se moliti za Palestinu. Kada je izgledalo da su se poboljšavalo, onda je opet preokretnica bila prema gore. Izraelska vlada se ponaša vrlo kao zadrto i nedokazno. Allah dželšanhu sačuva Palestince od ovih okrutnosti i da Allah omogući muslimane da izvrši svoju ulogu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله